Ja, sestra Marija Leonarda Ferić, zavjetujem tvojem božansko veličanstvo da ću godinu dana obdržavati evanđelsko siromaštvo, čistoću i poslušnost kako bi što savršenije slijedila Krista. Bog ti pomogao. U svijetu si se zvala Marita, a u redu ćeš se zvati sestra Marija Viktorija. Uopće mi nije palo na pamet da je samostalno toliko žena. Mislim da će mi to možda stvarati neke probleme. Ja sam godinama molila Boga da me ozdravi od te moje bolesti. Prvi tjelesni kontakt sa ženom je bio s njom. Međutim, je to meni bilo traumatično iskustvo. I onda bi me zivkala bi me na telefon, po noći, dolazila bi na vrata. Baš je ono, to postalo silovanje. Nisam željela dvostruki život. Ili ću biti tamo i živit po onim načelima s kojima sam došla ili ću otići i biti ono što jesam.